Počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas u Njujorku otvaranju generalne debate svetskih lidera u okviru 77. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija koje će trajati do 26. septembra. Generalna debata je otvorena u 15 časova, govor je održao američki predsjednik Joseph Biden, nakon čega su za Vučića usledili brojni bilateralni susreti, uključujući sastanke sa predsjednikom Gvatemale Edvardom Falijom i saveznim kancelarom Austrije Karlom Nehemerom. Vučić će prisustvovati i neformalnom ručku koji za lidere Zapadnog Balkana priređuje šef diplomatije Evropske unije Joseph Borrell, a posle podne po njujorškom vremenu sastaće se sa generalnim sekretarom UN Antonijom Guterresom. Predsjednik Srbije će se prema posljednjim izmenama liste govornika na generalnoj debati obratiti 21. septembra u popodnevnoj sesiji kao deveti govornik, oko 18 časova po američkom vremenu, a pre njega će se video porukom obratiti predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski. Novi samit lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana biće održan početkom decembra, prvi put u jednoj od zemalja regiona, saznaje RTS u diplomatskim izvorima u Briselu. Taj sastanak bi trebalo da pruži novi, snažni signal posvećenosti EU Zapadnom Balkanu uz poruku zemljama regiona da iskoriste novonastali politički ambijent u Evropi kako bi unapredili proces pristupanja i rešavanja otvorenih pitanja u regionu, navode izvori. Evropska komisija je u skladu sa uredbom o spajanju EU odobrila pripajanje Petrohemije Pančevo naftnoj industriji Srbije. U saopštenju Evropske komisije se objašnjava da je HIPP petrohemijska kompanija aktivna u proizvodnji i distribuciji proizvoda kao što su etilen, polietilen i sintetička guma, a da je NIS energetska kompanija. Republička izborna komisija na današnjoj sednici proglasila je izbornu listu Matica Slovačka u Srbiji za neposredne izbore za članove Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine koji su zakazani za 13. novembar, a do sada proglašeno je još 14 lista. Listu Matica Slovačka u Srbiji sa 21 kandidatom RIK je primio juče od Udruženja Matice Slovačke u Srbiji, a nosilac je aktuelni predsjednik Matice Branislav Kulik. Također su usvojene dve liste Slovačke nacionalne manjine za Nacionalni savet te manjine i to I nasleđe i budućnost Slovaci, čiji je nosilac Dušanka Petrak iz Kovačice kao i Slovaci zajedno, čiji je nosilac Aleksandar Bako iz Stare Pazove. Podsećamo, početkom septembra ministarka za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Gordana Čomić raspisala je za 13. novembar izbore za članove nacionalnih saveta 23 nacionalne manjine. U nastavku jedna servisna informacija, prema najavama iz EPS-a, u četvrtak 22. septembra planirano je isključenje struje u periodu od 8.30 do 12.30 u Starim Banovcima u sljedećim ulicama. Zdravka Jekića od brojeva 13 i 32 do kraja, zatim Pere Ninkovića, Dositejeva, Jovana Kocića, Mitra Vitojevića, Žarka Manojlovića, Radnička, Nikole Bolanovića i Miloša Davidovića. Sutra ujutro hladno, tokom dana promenljivo i sveže uz smenu sunčanih i oblačnih intervala, ponegde se očekuje i kratkotrajna kiša. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 3 do 10, a najviša od 14 do 18 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.